Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović i generalni direktor Rosatoma Aleksej Lihačov susreli su se uoči potpisivanja paketa sporazuma o realizaciji zajedničkih projekata u oblasti mirnodopske primjene nuklearne energije. Srpska i ruska strana će potpisati dva sporazuma o saradnji u oblasti primjene nuklearne energije u mirnodopske svrhe na osnovu potvrđenih i inovacionih tehnologija i o strateškom partnerstvu u izgradnji Centra za nuklearnu nauku, tehnologije i inovacije u Srbiji. Popović je ocenio da će ti sporazumi Srbiju vratiti na mesto koje joj pripada na polju primjene nuklearne energije, ali i obnoviti tradicionalno dobre odnose sa Rusijom u toj oblasti. I to je velika šansa za naše kompanije koje mogu da razvijaju saradnju sa Rosatom. Rosatom je velika ruska korporacija koja se osim atomnom energijom i nuklearnom energijom bavi i drugim vrstama energetike, bavi se i vetrogeneracijom, bavi se i elektroenergetikom, tako da je potencijal saradnje srpskih kompanija ogroman. Želim da istaknem da dva sporazuma koja sutra potpisujemo će doneti za Srbiju mogućnost da postavi jedan temelj, pravni temelj, kako bi se praktični okvir saradnje sproveo u sledećem periodu i kako bi od toga korist imala Republika Srbija, to su nova radna mesta i ono što je najvažnije, to su nove tehnologije, nova znanja, inovacije i digitalizacija. Jer sporazume koje potpisujemo imaju u sebi i inovacionalnu i digitalnu komponentu, naravno uključujući i tradicionalnu nuklearnu energetiku. Prema njegovim rečima, izgradnja novog naučno-tehnološkog inovacionog centra počeće krajem ove ili početkom naredne godine. Konkretno da kažem, dogovorili smo se da rezultati, prvi rezultati i početak radova na izgradnji prvog naučno-tehnološkog inovacionog centra bude već krajem ove godine, odnosno početkom sledeće godine, a do tada imamo mnogo posla kako bi sve to pripremili, isprojektovali i organizovali, a također od septembra ove godine prvi studenti će se učiti na ruskim najprestižnijim fakultetima u oblasti nuklearne energije. Aleksej Lihačov je pozvao srpske naučnike da se uključe u avangardni projekat brzih reaktora koji objedinjuje ruske i evropske naučnike. Prema njegovim rečima, podizanje potencijala u toj oblasti predstavlja rad i u oblasti medicine, poljoprivrede, poznavanje materijala kao i stvaranje novih kompozita i veštačkih materijala.